Nakon sedmogodišnjeg bjegstva u Hrvatskoj, optuženik za ratni zločin nad četiri žene srpske nacionalnosti iz Špionice, Stoje i Milke Bogdanović, Smilje Gajić i Mare Jović, 41-godišnji Pero Kovačević iz Marković Polja, uhapšen je i predat pravosudnim vlastima Brčko distrikta, gdje će mu ponovo biti suđeno. Budući da je optužen i bio nedostupan organima krivičnog gonjenja 7 godina i na taj način onemogućio vođenje krivičnog postupka, tužilaštvo Brčkog distrikta podnijelo je prijedlog da se optuženom odredi pritvor zbog opasnosti od bjegstva, što je sud prihvatio i odredio pritvor u trajanju 2 mjeseca. Na ročištu za određivanje pritvora, sudija za prethodno saslušanje je uzeo u obzir činjenicu da optuženi osim državljanstva Bosne i Hercegovine ima i državljanstvo susjedne države Hrvatske, te da bi puštanjem na slobodu Kovačević mogao brzo i jednostavno prijeći granicu Bosne i Hercegovine i tako ponovo onemogućiti vođenje krivičnog postupka. Kovačević je uhapšen 7. oktobra na međunarodnom graničnom prelazu Starod u Republici Sloveniji. U ekstradicionom pritvoru nalazio se do 25. novembra kada je predat organima pravosuđa Brčkog distrikta. Hapšenje Pere Kovačevića izvršeno je po međunarodnoj potjernici koja je za njim raspisana na osnovu odluke apelacionog suda Brčkog distrikta 2008. godine. Optužnica iz 2007. godine tereti Kovačevića za pljačku i ubijstvo četiri žene srpske nacionalnosti sa područja Srebrnika i Gradačca, koje je u oktobru 1994. godine preuzeo radi osiguranja njihovog prelaska na teritoriju opštine Brčko, koja je tada bila pod kontrolom Vojske Republike Srpske. Treba podsjetiti da je, nakon što je 2007. pred Osnovnim sudom Brčko distrikta održan glavni pretres, te je optužen i oslobođen optužbi, tužilaštvo distrikta uložilo je žalbu nadležnom apelacionom sudu, na osnovu koje je 2008. godine ukinuta oslobađajuća presuda i naloženo održavanje pretresa pred tim sudom. S obzirom da se Kovačević nije pojavio na ponovljenom suđenju, za njim je iste godine raspisana međunarodna potjernica.